Poslije ove borbe imat ćemo još tri udarne, to jest dobre borbe, pa zato... Možemo li pozdraviti jednim aplauzom publiku u borbi, je dobra borba sigurno između Brizana i Tarzi. I jedan i drugi vlasnik dobro su pripremili svoje bikove, Vinko Jurić i Ante Milinović.
Ce-a trebuit eu și prima, ce-a trebuit eu?